2012. godine, kada je grad potpisao ugovor sa IBRD bankom, odmah nakon toga je izašlo jedno generalno obavještenje o projektima, znači koji će biti objavljeni na tenderu, to je to generalno obavještenje, i praktično poslije toga je vodovod zajednički sa gradom i sa konsultantom trebao da ide u dalju realizaciju tenderske procedure. Obaveza javnog komunalnog preduzeća je bila da izabere konsultanta i taj period je praktično trajao u 2013. godini. Znači, mi smo izabrali konsultanta, to je firma iz Beča, IC Consultant, koja će biti odgovorna za realizaciju cijelog projekta. Ugovor je potpisan negdje u 2013. godini. Nakon potpisivanja ugovora s njima, IC Consultant je odgovoran za realizaciju kompletno pripreme tendera, odnosno tenderske dokumentacije. Mi smo sa pripremom tendera počeli praktično prije 3-4 mjeseca. U ovom dosadašnjem periodu, znači, pregledani su svi projekti koji su pripremljeni za linijske objekte. Obaveza konsultanta i javnog komunalnog preduzeća je da izrađenu projektnu dokumentaciju uskladi sa međunarodnim evropskim pravilima za javne pozive. Mi praktično smo 5 linijskih objekata, znači kolektor 2, kolektor 7, centralni magistralni vodovod, to je prva grupa objekata, tenderska dokumentacija je praktično privedena kraju, znači u mjesecu aprilu očekuje se objavljivanje javnog poziva, u mjesecu julu ove godine mi očekujemo potpisivanje ugovora, a sa gradnjom praktično ova 3 objekta trebali bi da krenemo negdje u septembru, najkasnije u oktobru mjesecu ove godine.